Zbog kiše nisu započeli radovi na ložioničkom mostu u Užicu koji su bili najavljeni za danas. Nikola Maksimović, direktor javnog preduzeća Užice Razvoj, objašnjava da, iako je najavljeno zbog toga, i saobraćaj nije preusmeren kroz grad. Na osnovu informacija od izvođača Ratko Mitrović Čačak, dobili smo informaciju da danas zbog vremenskih uslova, a zbog naloga Republičkog saobraćajnog inspektora, potrebno je da se kompletno iscrta saobraćajna horizontalna signalizacija. Međutim, zbog vremenskih uslova koji to ne dozvoljavaju, u narednih par dana kada se steknu uslovi, krenut će se sa iscrtavanjem i nakon toga će biti zaustavljen sam ložernički most, odnosno radovi će početi, a bit će zaustavljen saobraćaj. Inače, po informacijama koje imamo isto od izvođača, oni se trenutno pripremaju za izvođenje radova sa pregledom samog projekta, izradom svih detalja tehničkih koji su neophodni u radionici, tako da se oni generalno pripremaju za izvođenje radova, ali sami vremenski uslovi su zaustavili početak svih tih radova.